Šta znaš o Mozilu? O Mozilu, sve. Sve najljepše. Pa si našo pravo. Znam da sam našo pravo, ali čapim saš o action, action. Action. Pa recimo, pola osposobiti kuću po kuću ili recimo objekat po objekat i dati go funkciju. Inače previše novaca za sve odjedno napraviti. Ići od tvrđave, ići recimo, ali da ima neki sadržaj za građane, normalno otvoren prolaz, i radna mjesta, ništa drugo, šta drugo. Tu to ben, da. Ali objekat po objekat, inače to ne bomo napravili ništa.